Hristos vaskrse! Vaskrse! Draga braći i sestre, Vaskrs je najveći hrišćanski praznik, praznik vere života i svakog blagoslova Božije. Sva naša vera je u Vaskrsu i Vaskrsu veri. Otuda sveti apostol Pavle, učitelj naroda, koga slobodno možemo nazvati najvećim propovednikom Vaskrsenja Hristovog i našeg, jasno kaže: ako Hristos ne ustade, uzalud vera naša. A odmah potom dodaje: ali je Hristos ustao iz mrtvih, te postade prvenac onih koji su umrli. Vera u Vaskrsenje Hristovo suština je apostolske propovedi i učenja, temelj crkve, njenog odsluženja i bogoslovlja. U Svetom pismu, kako starog, tako i novog zaveta, Vaskrsenje je centralna tema. O njemu se govori u dva međusobno povezana smisla, kao sveopštem vaskrsenju mrtvih na kraju ljudske istorije i vaskrsenju Hristovom predskazanom po starozavetnih proroka, a utvrđenom kroz propoved svetih apostola. Stari zavet nam na mnogo mesta svojim jezikom i praslikama govori o vaskrsenju. O njemu svedoči prorok David u svojim psalmima: mnogostradani Jehovah je Bogu veran u vaskrsenje. Znam da je živ moj iskupitelj i da ću opet u ovom telu videti Boga. Prorok Jona je pravobraz tridnevnog vaskrsenja Hristova. Najpoznatija vizija vaskrsenja mrtvih u Starom zavetu data je u knjizi proroka Jezekilja. On nadah duhom Božim vidi kako oživljavaju suve kosti i kako se svaka oblači u svoje ljudsko telo. To viđenje je ispunjavalo srca svih verujućih Jevreja Starog zaveta i bilo je neodvojivo vere u dolazak Mesije i u njegovo vaskrsenje. Novi zavet je sa druge strane samo tajni krsta i vaskrsenja Hristova. To nam potvrđuju sveti evanđelisti potresnim opisom posljednjih događaja Hristovog života koji su se zbili u Jerusalimu, njegovog izvođenja na sud pred Pilata, njegovog raspeća, njegove smrti na krstu, ali i njegovog slavnog vaskrsenja. Prve koji su se udostojili da postanu svedoci vaskrsenja Hristova bile su žene mironosice, a potom sveti apostoli i punoća rane crkve. Njima se pridružuju ranohrišćanski mučenici i svi potomni mučenici i novomučenici, istinski svedoci vaskrsenja Hristova kao i oci crkve, koji nam kroz svete sabore, kroz nikeocarigradski simbol vere i kroz svoje dogmatsko učenje ostaviše veru vaskrsenju.